Poštovane dame i gospodo, tema današnje emisije vijesti je Italija mijenja COVID politiku. Septembra 2022. godine održani su parlamentarni izbori u Italiji, trećoj po snazi evropskoj ekonomiji. Na izborima je iznenađujuće relativnu većinu dobila malo poznata partija pod imenom Italijanska braća. 2018. ova minorna partija imala je samo 4% glasova i postala po prvi put parlamentarna. 4 godine kasnije 24%, ali uz pomoć svojih predizbornih koalicionih partnera 46%. Mjesec dana nakon provođenja izbora, nakon koalicionih dogovora i pregovora, zajedno sa Salvinijem i Berlusconijem, ona uspjeva osigurati ubjedljivu većinu u italijanskom parlamentu. Formira vladu, pretežno mušku. Salvini je bio i u prošloj vladi, ovaj put se opredijelio da ostane u vlasti. Berlusconi, ista stvar. Berlusconi, 86-godišnjak, koji na sve načine želi da bude stalno prisutan, bilo preko svojih medija, bilo preko svojih financijskih transakcija, nogometnih i sl. Na zadnjem sastanku koalicionih partnera, prije nego što će potpisati ugovor o saradnji, kad su se svi fokusirali na programske ciljeve, na podjelu ministarskih položaja i kako osigurati većinu u parlamentu, on je pričao o nečemu drugom. Kako mu je ruski predsjednik Vladimir Putin za rođendan poslao sanduk sa 20 najkvalitetnijih votki i porukom da od svojih 5 najboljih prijatelja u svijetu njega vidi kao broj 1. Na čelu ove partije, Italijanska braća, nalazi se Giorgia Meloni. Čim su u Briselu i nekim drugim europskim prestonicama, prije svega u Njemačkoj i Francuskoj, vidjeli nju kao izglednog mandatara, došlo je do strašne vriske i napada na nju, pod izlikom da ima profašističko porijeklo. Zbilja Italijanska braća se nalazi na krajnjem desničarskom dijelu italijanske politike. Neke od ideja zbilja su usvajali od bivših fašista i profašističkih stavova. Međutim, na samoj sjednici parlamenta Giorgia je ubjedljivo govorila o svojoj euroatlantskoj orijentaciji, podršci NATO, Ukrajini, evropskim integracijama, njihovom razvoju i distancirala se od bilo kog oblika diskriminacije. Čak je poimenično pomenula jedan zakon koji je donijela fašistička stranka Benita Mussolinija 1938. u kojoj su se Jevreji tretirali na jedan način nedostojan čovjeka. Međutim, to je ono što možemo pročitati u izvještajima sa sjednice parlamenta i njenog ustoličenja kao prve premijerke. Ona očigledno igra igru, jer ne može da presjeće korijene sa Evropskom unijom. Stoga je postavila svoje glavne ministre, proevropske orijentisane, ministra vanjskih poslova, ekonomije, Europe. Ali ono što nas danas interesuje, kakav je njen stav prema COVID mjerama? Italija je od januara 2020. pa na kroz čitavu 2020. 2021. početak 2022. od svih evropskih zemalja bila najrigoroznije kažnjena od njihovog rukovodstva. Mario Draghi, italijanski premijer,
je tretirao svoje građane kao pse, dozvoljavajući im da jedan put dnevno se udalje od svojih domova 100 metara, 300 metara ili 500 metara na sat vremena. Tolika je bila uzica čiju je dužinu on sam određivao. Drakonske mjere uništavale su običnog italijanskog čovjeka. Ako biste prošli Milano 20. ili 21. sumorno puste ulice tog nekada dinamičnog, užurbanog grada, prijestolnice mode u Evropi i u svijetu. Lokali zatvarani, restorani, kafići, ugostiteljski objekti, hoteli, turizam na nuli, prodavnice, suvenira, parfema, robe. Zjapilo je prazno. Sve više lokala, poslovnih prostora, imalo je znak prodaje se, daje se u zakup. Ljudi su propadali. Zbog mjera, ne zbog virusa. A mjere je donosila vlada i provodila ih uz pomoć policije, vojske, inspekcija. Mario Draghi, jedna minorna ličnost, koja se čak nije ni dugo zadržala na vlasti, kod onih koji će se sjećati i dokumentovati, ući će u istoriju Italije kao jedna od najnegativnijih ličnosti ikada. Kolike je samo patnje izazvao, koliko ljudi su postali depresivni, anksiozni ili agresivni, porast samoubistava. Koliko diskriminacije u pogledu vakcina, kako su izvali, a zapravo eksperimentalnog farmaceutskog proizvoda, neutvrđenih u momentu primanja, odnosno davanja, reakcija i efekata. Dakle, kakav je stav Giorgia Meloni i njene italijanske braće prema COVID-u? Tokom te 2,5 godine, gotovo 3 godine, u parlamentu zapravo jedina opoziciona stranka bila je stranka italijanske braće. I oni su se žestoko protivili mjerama u kojima se ograničavaju i ukidaju ljudska prava i slobode, koja su tretirana kao neotuđiva ustavna prava u italijanskom ustavu. Samo ta stranka. Nakon što su dobili izbore, 5 dana kasnije, možemo da čitamo u italijanskim novinama njihov stav prema COVID-u. Budući da ostale zapadne novine, web portali, televizije ne prenose njihov stav prema COVID-u. Pa čak i kada je govorila pred parlamentom, ono što su prenijeli, to su bili njeni proevropski stavovi. Ali ne i vrlo precizno određenje prema COVID mjerama. Pa da vidimo što kažu italijanski izvori. Prvo, La Repubblica, konac septembra 2022. godine, razgovor sa predstavnikom za štampu italijanske braće, gospodinom Marcelom Gemmatom. On je rekao, obaveza za zdravstvene radnike da moraju biti vakcinisani, cijepljeni, neće biti obnavljana kada im istekne u decembru 2022. Prvi ešalon uposlenika koji su na državnim jaslama, zdravstveni radnici, na njima se može vršiti prva tortura, od njih tražiti obavezno vakcinisanje. I dakle,
Nad tom kategorijom uposlenika, Marcelo kaže, neće biti obaveze vakcinisanja. Što znači da sve ostale kategorije, gdje je situacija znatno relaksiranija, kao što su uposlenici javnih transportnih preduzeća, komunalnih organizacija, velikih korporacija, sportskih, kulturnih i sličnih organizacija, ta obaveza više neće postojati. Marcelo, gdje ste u januaru 2020. I on dalje nastavlja. Može se preporučiti, a više neće biti obaveze vakcinisanja. I nastavlja. The Green Pass was not a health measure. Green Pass, COVID pasoš, COVID putovnica, u kojoj piše kada ste primili prvu, drugu, prvi booster, drugi booster, treći booster, kada ste imali COVID, koju su iz Brisela, ali iz Pariza, Berlina i nekih drugih evropskih prestolnica htjeli nametnuti svim zemljama Evropske unije, a kasnije čitavom svijetu. Zato pobjednik italijanskih izbora kaže, to nije bila zdravstvena mjera i ona nije bila bazirana na naučnim principima. I nastavlja, vakcinisani, cijepljeni ljudi su također mogli da šire infekciju. Tvrdilo se u početku da će vakcinisani biti zaštićeni od COVID-a. Drugo, da vakcinisani neće moći da šire infekciju. Pa su onda govorili, štiteći sebe, štitimo druge i to promovisali na svim medijima. Budimo odgovorni. Vakcinišemo se, čuvajmo sebe, čuvat ćemo i druge. I slične izjave, koje više ne pominju, jer je sve davno palo u vodu i pokazalo se kao jedna, ne samo dezinformacija, već u potpunosti neistinito predstavljanje i neistinite tvrdnje. Dakle, on kaže, tvrdnja da vakcinisani ne mogu da šire infekcije i da stoga moraju nositi COVID pasoše, također postala bespredmetna i davala je lažni osjećaj sigurnosti. Time su pokazali svoj stav prema uvođenju tog digitalnog COVID pasoša. Kakav je stav same predsjednice stranke? Meloni u svom govoru 25. oktobra, koji je prenošena na Raju, njihovoj javnoj televiziji, i koji je objavljen na Raj stranicama, možete to lako prevesti na engleski jezik, kaže, nećemo replicirati model ovih godina. Italija je usvojila najrestriktivnije mjere na cijelom zapadu, ozbiljno ograničavajući osnovne slobode ljudi i ekonomske aktivnosti. Ograničavajući osnovne slobode ljudi i ekonomske aktivnosti. Nešto definitivno nije funkcionisalo i zato želim odmah da kažem da taj model ni u kom slučaju nećemo replicirati. 60 miliona ljudi u potpunoj izolaciji sa drakonskim mjerama, sa zatvaranjima, sa restrikcijama. I Meloni je rekla u lice svim poslanicima, kompletno italijanskoj javnosti koju je slušala. Uprkos propisima koji su bili na snazi prijašnje vlade, uprkos kaznama koje su bile vrlo rigorozne za nepoštivanje tih propisa, izlazak iz kuće, otvaranje restorana,
izvođenje domaće životinje da izvrši nuždu, uprko svim tim kaznama. Italija je imala najvišu stopu smrtnosti i infekcija u Evropi. Uvedete restrikcije, vakcinišete ogroman broj populacije, najveća stopa smrtnosti, najveća stopa infekcija. Treba li bolji dokaz da te mjere ne funkcionišu, da su beskorisne, a usto antiustavne i ilegalne? Ona nastavlja. Savjete doktora ćemo slušati, ali direktive više neće pisati birokrate. Koje birokrate? Pa one iz Brisela, koje slušaju svoje naredbodavce iz Frankfurta, Londona i iz Amerike. I zato je Evropa vrisnula, Brisel i Pariz i Berlin i London i drugi, kad su vidjeli da ona dolazi u italijansku premijersku fotelju. To je Georgia. Alberta, Kanada, jedna od provincija. Novo izabrana premijerka Danielle Smith je u svojim predizbornim govorima nagovještavala kako će se izviniti ako dođe na vlast svim nevakcinisanima i nekorektnom, diskriminatornom tretmanu tokom proteklih godina. I zbilja, na jednom skupu su je pitali, sada kad ste guvernerka, hoćete li se izviniti? I ona se javno izvinila na skupu pred medijima, govoreći da je žao i da se izvinjava što su nevakcinisani, diskriminisani, što su ostajali bez posla jer nisu pristajali da prime vakcinu, što nisu mogli ići u teretane i u operu i u prodavnice i u kina i u sredstva javnog transporta, pa čak niti u parkove jer nisu bili vakcinisani. U Francuskoj jedina opozicija COVID mjerama koju je donosio onaj papet Klausa Schwaba u Jelisejskoj palati bila je partija Marie Le Pen, tvrda, krajnje desničarska, nacionalistička partija. Šta se ovo dešava? Nekad su nas prije nekoliko decenija učini da su nosioci progresa, demokratije, liberalizma, ljudskih prava i sloboda, oni lijevi. Ti lijevi danas su postali zagovornici mjera ljevičarskog fašizma i njeni nosioci. A ovi desni, doduše tek pojedini, isplivavaju na površinu i vraćaju se originalnim idejama slobode i zaštite ljudskih prava. Naravno, gledajući ipak globalno, desničarski pokreti su tu da štite krupni kapital, da štite profit, a na račun radnika, osobito srednje klase, niže klase. Ali primjeri Rona DeSantisa, guvernera Floride, koji je održao svoju državu slobodnom, na primjeru senatora Rand Paula, koji je grilovao onog višedecenijskog prevaranta na sjednicima Odbora za zdravlje Američkog kongresa, dokazujući kako je on finansirao stvaranje vještačkog virusa koji je pušten iz laboratorije, da bi se ostvarila potpuna kontrola nad ljudima i da bi između ostalog kompanije koje su najviše tužene i izgubile najviše slučajeva u istoriji čovječanstva
dakle farmaceutske korporacije, da bi ostvarile najveće, enormno visoke zarade. Johnson & Johnson, AstraZeneca i ostale imaju toliko tužbi. U ovom momentu Johnson & Johnson više od 20.000 tužbi, u kojima se dokazuje da njihovi proizvodi izazivaju rak. Da bi onda stvarali nove lijekove za liječenje tih rakova, sudije redovito u svojim izjavama govore Johnson & Johnson, po ko zna put, ko zna koji put se dokazuje, da vama nije stalo do zdravlja pacijenata, već samo do profita i zbilja. U njihovim bilansima ono što daju za sudske troškove toliko minorno u odnosu na njihovu profitnu stopu. Da li će ovih nekoliko lasta koje najavljuju proljeće sa svojim stavom prema temeljnim principima našeg života i bivstvovanja u fizičkom tijelu na ovoj zemlji, dakle sloboda, sloboda kretanja, sloboda rada, slobode izbora kako se liječiti, slobode pristupa čistoj vodi, čistoj, ne GMO hrani, da li će biti dovoljne da pokrenu revoluciju na svjetskom planu? Nadajmo se da hoće. Sve dobro.